Razdoblje od kraja drugog srpskog ustanka 1815. godine do donošenja Sretenjskog ustava 1835. godine predstavlja konsolidaciju srpske autonomije unutar Osmanskog carstva i formiranje njezinih prvih modernih institucija. Nakon 1815. godine Miloš Obrenović uspostavio je stabilan odnos s osmanskim vlastima, zadržavajući formalnu odanost sultanu, a istodobno osiguravajući praktičnu neovisnost u unutarnjim poslovima. Do 1816. godine srpski su lokalni čelnici preuzeli upravu, uključujući prikupljanje poreza i održavanje reda, dok je osmanski utjecaj postao ograničen. Između 1816. i 1820. godine stvoreni su temelji uprave kroz mrežu knezova odgovornih za lokalnu administraciju. Pravosudne funkcije također su se razvile na temelju običajnog prava. U isto je vrijeme Miloš centralizirao vlast, vladajući bez institucionalnih ograničenja i uklanjajući političke suparnike, što je izazvalo rastuće nezadovoljstvo među dijelovima elite. Ključan trenutak dogodio se s Hatišerifom iz 1830. godine, kojim je Srbiji dodijeljena autonomija, priznata nasljedna vlast Miloša Obrenovića i dopuštena unutarnja samouprava, pravosuđe te prikupljanje poreza uz povlačenje većine osmanskih vojnih postrojbi. Hatišerif iz 1833. godine proširio je teritorij Srbije, čime je dodatno ojačana njezina autonomija. Unatoč administrativnom razvoju i stvaranju osnovnog financijskog sustava, vladavina je ostala samovoljna zbog nedostatka formalnih zakona. Srbija je i dalje bila pretežno agrarna, s ograničenim gospodarskim razvojem i trajnom društvenom nejednakošću. Protivljenje Miloševoj vladavini intenziviralo se ranih 1830. godina, što je dovelo do Miletine bune koju je predvodio Mileta Radojković, a koja je iznudila političke ustupke. Kao odgovor na to, 1835. godine donesen je Sretenjski ustav, koji je sastavio Dimitrije Davidović. On je uveo podjelu vlasti, ograničio kneževe ovlasti i uspostavio građanska prava, označivši početak ustavne vladavine u Srbiji. Međutim, pod pritiskom Rusije, Austrije i Osmanskog carstva, ustav je ubrzo suspendiran kao previše liberalan. Do 1835. godine Srbija je funkcionirala kao autonomna kneževina s vlastitim institucijama, polažući temelje moderne države, unatoč tome što je formalno i dalje ostala pod osmanskim suverenitetom.